Ekstremistički sajt Mirotvorec, za kojeg ruska strana tvrdi da je pod kontrolom Zapada, uvrstio je poslanicu Rade iz vladajuće stranke predsjednika Ukrajine Marijanu Bezuglaju u svoju bazu neprijatelja Ukrajine. U pitanju je sajt koji je pokrenut 2014. godine na inicijativu tadašnjeg savjetnika ministra unutrašnjih poslova Ukrajine Antona Geraščenka, a predstavlja otvorenu bazu podataka u kojoj se nalaze navodni saradnici Kremlja i osobe koje rade protiv interesa Kijeva. Sajt je postao poznat nakon što je u svoju bazu podataka uvrstio i američkog milijardera Ilona Maska, voditelja Takera Carsona nakon intervjua sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom i lidera Severne Koreje Kim Jong-una zbog posete Rusiji. Odluka o Marijani doneta je ubrzo nakon njenih javnih kritika glavnokomandujućeg oružanih snaga u Ukrajini Aleksandra Sirskog, tvrdeći da je pod njegovim vodstvom vojska kapitulirala, a da je on zločinac koji je pristao na predaju i nametanje mira. Krajem juna ove godine ona je podnela prijavu protiv Sirskog državnom istražnom birou Ukrajine, optužujući ga da ometa njene parlamentarne aktivnosti i da joj daje lažne informacije. Nekoliko dana kasnije izjavu je podnela i organima za sprovođenje zakona i tom prilikom spomenula i bivšeg glavnokomandujućeg, a sadašnjeg ambasadora u Londonu, Valerija Zalužnog, kojeg je ranije takođe oštro kritikovala, jer kako je i sam javno priznao, nije imao vojni plan za ovu godinu. U oba slučaja pozivala je na smenu glavnokomandujućih. Širu prepoznatljivost zadobila je izjavama iz decembra prošle godine o potencijalno novim pravilima mobilizacije. Nakon ovih istupa Rada je ocenila da njeni stavovi dovode do porasta tenzije u društvu, zbog čega je predložena njena smena sa mesta zamenika šefa kabineta za nacionalnu bezbednost. Ipak to se nije desilo, jer prema nekim izvorima kancelarija Vladimira Zelenskog blokira ovaj proces. Mirotvorec navodi da su kod Marijane primećeni jasni znaci informacione kampanje u interesu Ruske federacije i neidentifikovane grupe ljudi. Cilj ove kampanje, kako se navodi, je da se demoralizuju vojnici oružanih snaga Ukrajine, diskredituje najviši vojni vrh i izazove pad poverenja građana u vojsku. Takođe, autori sajta je optužuju za diskreditaciju državne vlasti, izazivanje raskola u društvu i širenje informacija koje su označene kao državna tajna.